Gost dnevnika u nastavku, Zlatko Hurtić, ekonomski analitičar. Gospodine Hurtić, dobro vam večer i dobro da došli. Dobar večer vama i vašim gledalcima. Ponovo je aktualizirano pitanje potrebe usvajanja zakona o akcizama u državnom parlamentu. To su radili iz Evropske unije, ističući da novac za Bosnu i Hercegovinu neće biti operativan i pored pristupanja transportnoj zajednici, dakle bez usvajanja akciza. Vi ste upozoravali upravo za našu televiziju na ovakav jedan ishod. Da, dakle, uvjeti za se pooštravaju, dakle, ne mogu se koristiti sredstva po osnovu transportne zajednice. Očigledno da je međunarodna zajednica izgleda više stala do evropskog puta nego nama. I očigledno je da će doći vjerojatno do usvajanja ovih zakona pod pritiskom međunarodne zajednice. Nažalost, bez obzira rekao što je nama i našim političarom puna usta Evrope, ovo se radi ipak pod pritiskom međunarodne zajednice. Sada se vratimo na transportnu zajednicu koju je Bosna i Hercegovina konačno pristupila. Kakav je značaj ulaska u tu zajednicu? Pa vrlo značajan. Dakle, radi se o jednoj regionalnoj inicijativi koju potiče Evropska unija. Nažalost, naša zemlja u Trstu nedavno nije pristupila. Dakle, došlo je do skandala gdje jedan entitet nije dao saglasnost. Umeđu, kao što vidimo, karte se posložile, tako da je naša zemlja pristupila. Radi se o jednom vrlo ambicioznom projektu Evropske unije koja ima za cilj da uredi transportni sektor na puno bolji način, tako da Bosna i Hercegovina kad jednog dana uđe u Evropsku uniju bude spremna da njen transportni sistem bude donekle kompatibilan s obzirom da je to sad još uvijek srednji vijek u odnosu na evropske razvijene zemlje. Ono što posebno predstavlja kvalitet jeste da se posvećuje daleko veća pažnja željeznici, restrukturiranju željeznica, jačanju željezničkog saobraćaja koji je za Evropsku uniju od velikog značaja. Naravno, sve bi to trebao da prati novac, implementacija projekata, puno koristi i nadam se da ćemo ići u realizaciju takve jedne inicijative. Ono što je vrlo bitno jeste da je to dio jednog globalnog pristupa i približavanja naše zemlje Evropskoj uniji. Naša zemlja naredne godine nadamo se da će steći status kandidata, a ovo jeste jedan od uvjeta. Mi jednostavno više ne možemo zaostajati za drugim zemljama i moramo daleko brže ići prema Evropskoj uniji. Veliki je otpor u državnom parlamentu u usvajanju zakona o akcizama. Kako gledate na to? Je li zapravo opravdano ili imate politizacije? Jer su neki pojedini, dakle, koji su danas protiv povećanja akciza, svojevremeno sami podizali te iste akcize. Politizacija je više nego očigledna, odnosno nastojanje da se dobiju, da se ostvare kratkoročni politički ciljevi, pa čak i po cijenu da to bude na štetu građana, odnosno našeg evropskog puta. Činjenica je da su te partije o kojima vi govorite gradile autoputeve akcizama i da to smatraju svojim najvećim uspjehom. Čini mi se da je nekim od tih partija, da ih ne imenujem, posebno u federaciji, postala jako bitno, da kažem, u izbornoj kampanji u kojoj su već ušli, da dokažu da su oni kao mogli graditi puteve, a kao drugi ne mogu da grade puteve, bez obzira što oni prave probleme to. Izgleda da sposobnost koliko je ko uradio kilometara autoputa će biti kod tih opozicijonih partija u federaciji vrlo bitno u pridobijanju glasova. Sa druge strane, pozicija jer ima reformsku agendu kao obavezu da ispuni, s druge strane također imaju određene ekonomske rezultate kojim se ne mogu osporiti u smislu kako takvog ekonomskog rasta, kako takve rasta zaposlenosti. Tako da, pored ispunjenja uvjeta iz reformske agende, oni žele da kroz rast akciza dobiju sredstva za gradnju autoputeva. Time pojačaju rast i svoje rezultate ekonomske, koje će jako biti naravno i u narednim izborima. Očekujete li, gospodine Hurtić, da će akcize ponovo pred parlamentarce, pa čak i ovom mjesecu, s obzirom da iz Evropske unije navode potrebu usvajanja upravo do kraja septembra? Pa ja očekujem, mislim da se trenutno vode određene aktivnosti u parlamentu u cilju pridobijanja onih koji su bili protiv toga. Ovaj put se i međunarodna zajednica uključuje vrlo jasno i nastoji da tim strankama koje su opozicije stavi signal da ne mogu biti opozicija evropskom putu ili da se ovdje samo ne radi o gradnji autoputeva, nego naravno i uvjetovanje daljeg evropskog puta. Ne vjerujem da će to iko moći dalje da se tome opere, jer bi bio izložen daleko velikim većim kritikama. Tako da mislim da će to doći, ali kao što znate, kad su pitanje naši političari, mi ništa od svega toga ne možemo da vjerujemo. Ono što je jako bitno i što međunarodna zajednica, prije svega Evropska unija, insistira na tim rokovima, pa pominjete kraj septembra, jeste da postoji određena dinamika po kojoj su oni spremni da našoj zemlji daju kandidatski status naredne godine i da čini se oni ulažu više napora da se to ostvari nego mi, nažalost. Tako da mislim da je to jedan dodatni pritisak i motivi. Ja ovaj put apelujem na sve, dakle, u ovoj zemlji da podrže ove programe, da podrže ove zakone koji očigledno
idu na boljitak svima nama, odnosno narodima u Bosni i Hercegovini i onome što želimo da ostvarimo, a to je brža integracija u Evropsku uniju. Koliko su po vama u tom smislu bitni projekti koje je Evropska unija odobrila Bosni i Hercegovini, čija realizacija zapravo sada ovisi od usvajanja akciza? Pa to nije toliko u vezi sa projektima Evropske unije, koliko je u vezi sa kreditima koje daju Evropska banka za obnovu i razvoj i Evropska investiciona banka. Dakle, oni direktno povezuju ove kredite, odnosno korištenje ovih kredita ka nastavku njihovog učešća u gradnji autoputeva. Pošto mi nemamo dostatna naša sredstva, a ovi krediti su operativni, očigledno je da je usvajanje zakona o akcizama jako bitan preduvjet za dalju izgradnju autoputa. Dakle, to je veoma korisno. Ono što jeste jako bitno ovdje naglasiti, da je primitno da i opozicione partije iz Republike Srpske, prije svega SDS, nastoje da blokiraju usvajanje ovog zakona čisto zbog sobstvenih interesa, jer oni znaju da je to također preduvjet ne samo gradnje puteva, nego i daljoj budžetskoj pomoći Republike Srpske od strane Međunarodnog monetarnog fonda. Pošto je budžet Republike Srpske u jako lošem stanju, oni smatraju da je to njihova prednost na narednim izborima i na osnovu toga čak mogu dobiti izbore. Tako da iz tih svojih, hajde kažemo, malo sobstvenih razloga, političkih razloga, nastoje blokirati da Republika Srpska dobije pomoć Međunarodnog fonda koji je uvjetovan usvajanjem zakona o akcizama. U parlamentu se mogu čuti i ocjene da akcize ne bi bile problem, da je aktuelna vlast pokazala sposobnost da nastavi izgradnju zapravo autoputa, ali da ovako bez izgrađenog kilometra postoji opasnost da će taj novac biti iskorišten za krpljenje brojnih rupa u budžetima. Kako gledate na takve? Evo, ja sam rekao, zaista cijenim sve ljude koji se ozbiljno bave politikom na zemlji, ali ti argumenti su vrlo prizemni. Očigledno je da jedna strana sprečava drugu stranu da gradi autopute na način kako su oni to radili. I onda je malo licemjerno da to potižu kao argument u smislu da druga strana nije uradila ništa, odnosno da se on uradila nešto kad je to u pitanju. To je malo licemjerno i ja se nadam da će se podići na neki viši nivo i nastojati konstruktivno ići ka stvaranju svih preduvjeta koji bi omogućili gradnje autoputova i približavanju Evropskoj uniji. Dakle, u federaciji vjerovatno to nije dobar argument, ali možda je dobar argument u Republici Srpskoj koja zaista ima problem za budžet, sa funkcioniranjem budžeta, gdje se može doći do te situacije o kojoj se upravo govori, da možda novac neće biti iskorišten na najbolji način nego za spašavanje izbora kroz spašavanje budžeta. Tako da dok donekle ti argumenti tamo postoje, mislim da u federaciji ne postoje. Ono što je Savezu za promjene koalicijonom partneru problematično kod akciza je plavi dizel. Smatrate li opravdanim zahtjeve za uvođenje ovakvih mjera? Apsolutno ne. Smatram kogod da je za to da radi direktno u korist mafije u ovoj zemlji, bez obzira o kome se radi. Uvođenje plavog dizela nigdje nije dalo rezultate, posebno ne u Hrvatskoj ili u drugim zemljama, jedinu korist od toga su imali samo mafijaši, krijumčari itd. Mi već sada imamo dovoljno problema oko varanja budžeta, odnosno poreskih prevara kad su u pitanju druge vrste goriva i nadam se da će naša uprava zajedno oporezivanje zajedno sa vijećem ministara eliminirati te praznine. Uvođenje plavog dizela bi se otvorila jedna ogromna mogućnost za poreske prevare po osnovu naplate akciza i drugih poreza goriva. Tako da je to posljednje što u ovoj zemlji treba, obzirom da naša poreska administracija još uvijek nije dostigla nivo da se nosi sa tim problemom. Upozoravali ste i da bi, nazovimo to, netransparentnost budžeta Republike Srpske mogla narušiti aranžman sa MMF-om. Govorimo naravno o razlici u deficitu koji je prikazala vlada i revizija, nakon čega je revizor pod pritiscima vlasti podnio ostavku. Na koji način zbog svega aranžman sa MMF-om može u stvari biti ugrožen? Ja ne vjerujem da će biti ovaj put ugrožen zbog tog razloga, obzirom da je stand-by na neki način već zaključen, on sad već nije u implementaciji. Mislim da bi to jako puno kompliciralo implementaciju stand-by aranžmana, a međunarodnoj zajednici je izgleda stalo da do njega dođe. To može biti problem za neki budući aranžman, ali ne procjenjujem da će biti za ovaj. Da li upravo zbog te činjenice vlasti u Republici Srpskoj razloge problema sa MMF-om najčešće prebacuju na nivo federacije država? Pa vidite, oni kad njima to ide u korist, kad oni ne predstavljaju problem za implementaciju programa, oni to često ističu kao argument. Međutim, dešava se vrlo često da i provođenje određenih mjera ili politika od strane Republike Srpske također sprečava našu zemlju da dobije aranžman sa MMF-om, gdje oni tada otprilike šute. To je jedna mala politizacija.
ali već smo upoznati sa činjenicom da Republika Srpska, odnosno njihov taj predsjednik Dodik, često ide u blokiranje i funkcioniranje države, a da onda to ističe kao argument da Bosna i Hercegovina funkcionira i da zbog toga treba tražiti neke druge eventualne aranžmane. Dakle, jedna retorika koja je poznata, ali koja je još uvijek, nažalost, prisutna. Situacija sa budžetom Republike Srpske je jasna. Malo čas ste rekli da vrlo loše stoje. S druge strane, federacija je nekoliko puta izbjegla zaduživanja. U kakvom je stanju sada budžet federacije? Pa, bez obzira na sve te kontroverze, federacija ipak bilježi neke ekonomske rezultate koji nisu toliko visoki da bi bili vidljivi, da bi utjecali na značajno mijenjanje socijalno-ekonomskog statusa u našoj zemlji, ali ona bilježe rezultate i dakle samim tim ima između ostalog i bolju situaciju u budžetu. Prema tome vidimo da se izbjegava unutrašnje zaduživanje, ali ono što jeste loše, puno je loša situacija u Republici Srpskoj. Međutim, ovaj put želio bih da ukažem ponovo na nešto što ovdje u našoj javnosti prolazi kao jedan tihi napad agresije na budžete institucije federacije kroz takozvane sindikalne tužbe i tužbe administrativnih i drugih radnika uprave po nekakvim pravima koja su im navodno pogažena. Mi već sad imamo informaciju da su izvršne preste dostigle strahobalne iznose preko milijardu i ono što je važno napomenuti jeste da se besomučno država tuži, odnosno federacija tuži za sve i svašta i da su tu itekako upetljani advokati i sindikalni, pojedini sindikalni lideri, naravno ne sve. To značajno ugrožava budžet federacije. Sve te cifre još uvijek nisu u knjigama. Dakle, mi to još uvijek u federaciji ne vidimo kao unutrašnji dug. Onog momenta kad to uđe kao unutrašnji dug, zaduženje federacije će biti značajno, imat ćemo daleko veće probleme sa međunarodnom zajednicom. Tako da ja smatram da bez obzira što je federacija, odnosno ova vlada federacije, poduzela energične mjere da se suprotstavi takvom jednom utuživanju kroz novi sistem kolektivnog pregovaranja, bit će potrebno uraditi mnogo više ili kao što ponavljam, na ovaj način se ugrožava ne samo budućnost budžeta, nego budućnost ove zemlje. U tom smislu, gospodine Hurtić, po vašem mišljenju, kakav je sada odnos vlade federacije sa Savezom samostalnih sindikata? Pa oni imaju taj neki socijalni dijalog, međutim, moja lična procjena je da to nije dovoljno iskren. Činjenica je da ova vlada federacije imala tri puta više sastanaka ekonomsko-socijalnog vijeća, čime je nastojala da uključi sindikat više u ovaj dijalog. Međutim, ne vjerujem da on daje određene rezultate. Puno je bolja saradnja između vlade federacije, po mojoj procjeni, sa granskim sindikatima, što je jako dobro, nego sa Savezom samostalnih sindikata, koji, po mom mišljenju, često zna biti involiran u politizaciju, potpisivanje političkih sporazuma čak sa političkim strankama i koji na neki način nije dao dovoljno rezultata u sprečavanju, dakle, zaključivanja određenih sporazuma, posebno općih kolektivnih sporazuma u prošlosti, koji su bili izvor ogromnih tužbi. Vidjeli smo danas i vijest da su iz udruženja poslodavaca podržali zapravo ideju vlade da se novac od klirinčkog duga utroši u infrastrukturne projekte. Kako gledate na tu cijelu situaciju sada? To je za mene vrlo kontroverzno pitanje. Ja nisam siguran da je to možda čak i najbolje rješenje, obzirom da će građani Sarajeva vrlo brzo biti suočeni sa činjenicom da će se morati vraćati dug Gazpromu po osnovu dugova koji su napravljeni u toku agresije naše zemlje. Mislim da je jako loše bilo to da smo podijelili klinički dug, da prije toga nismo podijelili obaveze, odnosno dugove prema isporuci Gazpromu u odnosu na agresiju, gdje Republika Srpska čak 50% toga duguje. Republika Srpska je sve dobila novac i ona ne želi da plaća te dugove, a Gazprom vrši pritisak na Bosnu i Hercegovinu, samim tim na Sarajevo koji je jedini značajniji korisnik tog gasa. Tako da mislim da tu treba biti vrlo oprezan i mislim da Sarajevo ne treba da plaća cijenu gasa koji je potrošen u Republici Srpskoj kroz svoje povećanje cijene. S druge strane, svako dalje povećanje cijene gasa utječe na dalje pogoršanje ekološkog stanja u našem gradu, a samim tim i do puno većih zdravstvenih problema. Dakle, mišljio sam da kod potrošnje tih sredstava treba imati puno opreza i treba osigurati da ako ništa, dio njih bude iskorišten kako građani Sarajeva ne bi bili ti koji će plaćati gas koji je Republika Srpska potrošila. Da se vratimo još kratko na MMF, je li Bosna i Hercegovina samim tim oba entiteta, jesu li postala u potpunosti zavisna od MMF-a?
Pa sad, u kom smislu ja bih volio to da malo razmotrimo. Finansijski ne. Dakle, još uvijek jedan i drugi entitet, posebno federacija, mogu funkcionirati bez novca MMF-a. Međutim, da li smo mi sposobni provoditi reforme samostalno, bez MMF-a, mislim da ne. Dakle, mi još uvijek trebamo određeni pritisak međunarodne zajednice, kao što vidite, čak da usvojimo određene zakone od koji bi ova zemlja imala koristi ne samo u gradnji autoputeva, nego i ubrzanom kretanju prema Evropskoj uniji. A kamoli da provodimo nekakve ozbiljnije reforme. Zbog čega ne možemo sami, gospodine Kurtić? Pa zato što je naše društvo, ja sam to dugo vremena govorio, nije spremno za neke značajnije reforme u našem narodu, pošto i mišljenje da su već plaćene velike žrtve i da svaka dalja reforma, bez obzira što je ona potrebna, ako izaziva i zatijeva određene žrtve, ne može biti prihvaćena. Dakle, mi smo provodili vrlo malo reformi samostalno. Većinu reformi smo provodili pod pritiskom međunarodne zajednice i političarima je uvijek dobro da imaju neki alibi da kažu ok, evo, nije to što mi želimo te reforme, nego to želi međunarodna zajednica, posebno MMF, i onda čak i naš narod to lakše prihvata. Dakle, u tom smislu mi smo postali, još uvijek smo ovisni o Međunarodnom monetarnom fondu, ali nismo u finansijskom, mada ako uključimo u knjige sve dugove, posebno ove dugove u federaciji po osnovu sindikalnih i tužbi državne administracije i uprave, mislim da ćemo i finansijski, nažalost, postati ovisni kao, na primjer, neke zemlje u Africi. I dalje je aktuelna priča o Konzumu, odnosno Agrokoru, toku su procesi preuzimanja od Merkatora. Kakav ishod očekujete, s obzirom da se radi o kompaniji koja u Bosni i Hercegovini zapošljava značajan broj ljudi? Pa ja sam lično, da kažemo, bio optimista kad sam vidio na koji način se pristupilo rješavanju tog problema. Činjenica da, bez obzira na sve, nego ovdje sad htio da budem viđen kao neki advokat neke posebne strukture ili partije ili vlasti ovdje, činjenica je da ova vlada federacije nije dozvolila se da dogodi onaj scenario tuša koji se ipak desio u toku mandata prethodne vlade. Tako da je Konzum pod jednom jakom prisutnom vladi federacije, odnosno prije svega poreske uprave, koje ovdje treba odati veliko priznanje, vratio značajan dio duga našim dobavljačima i da vraćanje tog duga ide prema nekom planiranom tempu. Činjenica je da, koliko je meni poznato, ovo jeste bitan problem za ovu vladu federacije, te da se planiraju određene podzakonske ili zakonske mjere provesti, odnosno usvojiti, kako bi se pojačao taj oprez, odnosno osiguralo ne samo da Konzum na neki način preživi, jer u ovom momentu on zapošljava veliki broj stanovnika ili njegova transformacija, nego da se sasvim sigurno osigura ono što je najvažnije, a to je pravovremena i pravilna isplata naših dobavljača. Gospodin Hurtić, hvala lijepo što ste izdvojili vrijeme, o svim ovim temama govorili za Dnevnik TV1. Hvala i vama na pozivu.